Posle Paraćina i Kruševca, Pirot je treći grad u Srbiji u kome je održana radionica pod nazivom Imam pravo, koju organizuje Asocijacija tumača znakovnog jezika Srbije. Reč je o projektu koji finansira Ministarstvo rada i socijalne politike. Radionicu su vodili sudski tumači iz Beograda Desanka Žižić, Ivana Bućko i Mihajlo Gordić. Radionica je u interesu tumača za znakovni jezik kao i zajednice gluvih u Pirotu, zapravo njihov odnos i kako treba da koriste tumača u raznim životnim oblastima, koja je uloga tumača u situacijama u kojima se nalaze. Znam da sudskih tumača nema u svim gradovima Srbije. Eto, pretpostavljam da je ovaj projekat izuzetno značajan zbog toga. Jeste, jako je značajan i zbog toga, ali ono što želim da naglasim jeste da tumači za znakovni jezik nisu potrebni samo gluvima, nego i čujućim osobama, da bi lakše komunicirali. Da bi lakše komunicirali mi sa vama, potreban nam je tumač. Međuopštinska organizacija gluvih i nagluvih Pirot uključena je u ovaj projekat od 2010. godine. Od ove godine Pirot ima sudskog tumača koji je i prevodilac u našem prevodilačkom servisu. Inače, servis radimo od 2010. odnosno od aprila 2010. sve do danas i nadamo se da će ministarstvo imati razumevanja i nastaviti ovaj servis sa finansiranjem. Prvog dana radionici Imam pravo prisustvovalo je 30-ak članova međuopštinske organizacije gluvih i nagluvih Pirot. Drugi dan bio je namenjen sudskom tumaču iz Pirota Angeliki Spasić-Pavlović i sekretaru međuopštinske organizacije gluvih i nagluvih Milanu Markoviću. Radionica Imam pravo posle Pirota biće održana i u Leskovcu, Novom Sadu, Valjevu i Trsteniku.